Spusti vizir. Vizir spusti. S druge strane imaš ruku. Kako ti vidiš šta se zove? Mora mi se vidjeti. A snimam te. A? A si izrojila je. Stvarno si pro. Sad si imala defekt, a? Hvalila si još, daj. Pa, musila skinem. Čekaj, ne može. Čuješ? Aj. Ajde. Od... Do kraja, ajde. Ajde.